zatvaramo. Večeras gasimo svu javnu rasvjetu oko svih republičkih ustanova. Parking kod vlade zatvaramo. MUP dužan 80.000 za grijanje, gasimo. Pola miliona je vlada i trezor dužan za grijanje. Sve što je prekoračen dug gasi. Kad ovo rade našem najvećem gradu, grad Banja Luka treba da ima poseban status. Vlada Republike Srpske, predsjednik Republike Srpske, rukovodstvo Republike Srpske je nastavilo da vodi osvetičnu politiku prema Banja Luci. Uzimali su Banja Luci novac kroz porez na nepokretnost. Tu sam uzeli 10 miliona. To je Skupština grada uradila. A sada se sjetili preko PDV-a. Uzmi Banja Luci još 6 miliona. I liko ti ljudi koji vode ovu zemlju pitao treba li to Banja Luci? Zbir knjiga i sufinansiranje vrtića je 6 miliona. Sav javni prevoz je 6 miliona. Poslije izbora uzeli pare od centralnog spomen obilježja, ne daju pare. Šta ih briga, izašao Draško rekao na pres. Zabran radove kružni toko, sve zabran Banja Luci. Zora i Srbci. Radovan iz Milića i Milorad iz Bakinaca. Došli onda nama zavrću i govore gdje nama ne trebaju pare. Ne, to nisu moje pare. To su pare Banja Lučana. Svi ćemo radne stolove naše iznijeti i staviti ispred palate. Čekaj, Banja Luci ne trebaju pare, jel? A njemu treba 77 miliona. Ko je to lud? Njemu budžet veći za 20 miliona, a nama sve smanji. Pa ovim ste Zoro, Vidović, Radovane i Milorad. Vi ste pokazali koliko ste nesposobni, da je za 20 godina, 30, vaše vladavne 35, uopšte nerazvijeno. Pa vi ste smotani. Dobro mu radi ovaj novi savjet za Banja Luku. Izgubio izbor, ne znam da li ga on savjetuje. Da ovako radi dobro za Banja Luku. Oni više nisu ni politička partija. To je politikanstvo. Ono mizerno i bijedno